Na današnjoj 16. sjednici Opštinskog veća opštine Novi Bečej, članovi veća doneli su niz odluka. Od ukupno 6 tačaka dnevnog reda, Saša Maksimović, predsjednik Opštinskog veća, izdvojio je sljedeće. Izmjene poslovnika o radu Skupštine opštine, tu izlazimo susret opozicije i po njihovom zahtevu o formiranju anketnog odbora, o većoj mogućnosti, odnosno kontrolisanoj situaciji na samoj sednici Skupštine, da ne dođe do one konfuzije kakva je bila u prethodnom periodu. Precizirali smo tačno poslovnik, tako da nema mnogo tačaka promenjenih, ali uglavnom je bilo na inicijativu opozicije po čemu smo se mi složili. Ono što je također bitno, usaglasili smo pred statute, odnosno planove i rada i poslovanje javnog preduzeća Putevi, to je nekadašnja del, tako, direkcije, komunalnog preduzeća Komunalac i Kompreda iz Novog Miloševa, iz prostog razloga što će na kraju ta tri preduzeća u stvari postati jedno u nekom narednom periodu od nekih 4-5 meseci u skladu sa zakonom. Praktično povereni su nam novi poslovi, povereni su nam poslovi održavanja zelenila, održavanja groblja i održavanje i naplaćivanje pijace, praktično upravljanje pijacama u naseljenom mjestu Kumane. U tom dijelu se program najviše menja, a menja se i u skladu sa odlukom o rebalansu budžeta kojima su neka sredstva izmenjena javnom preduzeću Komunalac. Ono što smo još mogli čuti jeste da ćete vi iz mesne zajednice Kumane preuzeti jednog ili dvoje radnika. Pa preuzet ćemo jednog radnika koji je tamo bio zaposlen na neodređeno vrijeme, to je komunalni radnik, i preuzet ćemo troje radnika koji su bili vezani za mesnu zajednicu putem privremenih povremenih poslova koji će po istom osnovu biti primljeni i u Komunalac. Ono što je također bitno istaći jeste da je opštinsko veće nedavno usvojilo predlog odluke o povećanju naknade za tek rođeno dete, koje će sigurno biti od izuzetnog značaja za sve buduće roditelje, a koja je povećana sa 15 na 20.000 dinara po rođenom detetu. Sljedeća sednica opštinskog veća zakazana je za 2 nedelje.